Dobar žreb za Novaka na Indian Wellsu, Medvedev potencijalni rival u polufinalu. Sinner i Alcaraz u drugoj polovini. Posle 5 godina najbolji teniser svijeta Novak Djoković na Mastersu u Indian Wellsu, popularnom 5. Grand Slamu. Najbolji srpski teniser Novak Djoković bit će slobodan na startu Mastersa u Indian Wellsu, a u drugom kolu sastaće se sa pobjednikom duela Aleksandra Vukića i kvalifikanta. Ukoliko uspješno savlada prvu prepreku, igraće u trećem kolu s uspješnijim iz duela Argentinca Tomasa Martina Echeverrya s boljim iz okršaja američkog tenisera srpskog porekla Aleksandra Kovačevića i Kineza Jijen Zhanga. Potom bi trebalo da usledi duel sa Igom Amberom ili Tomijem Polom, a u eventualnom četvrtfinalu mogao bi da igra protiv Huberta Hurkača. Potencijalni rival Srbina u polufinalu je najbolji ruski teniser Daniil Medvedev. U drugoj polovini žreba su i drugi reket sveta Španac Carlos Alcaraz, branilac titule, i Italijan Jannik Sinner, pa je eventualni duel sa jednim od njih moguć tek u finalu turnira.